U opštini Srebrenica će programom kapitalnih investicija u naredne dvije godine biti uloženo 26 miliona maraka. Sredstva će biti obezbjeđena raznim investicionim projektima i kreditnim aranžmanima. Među najvažnijim investicijama ovim programom predviđena je izgradnja sistema za navodnjavanje u Skelanima i projekat izgradnje turističkog kompleksa sa zatvorenim bazenima. Navodnjavanje Skelanskog kraja najvažniji je projekat za ovo podrinjsko naselje. Sa 500 tona godišnje proizvodnje jagodičastog voća, poljoprivreda je ovde osnovno zanimanje. Suše su velike, a mi imamo vodu pred vratima, što bi rekli, pred njivama. Znači, to bi bilo bogatstvo za mesto Skelane. Resorno ministarstvo i opština Srebrenica sačinili su tim koji je već počeo pripremu realizacije ovog višemilionskog projekta. Napravljena je projektna dokumentacija, uključene su službe ministarstva oko projekta koji treba da implementira se od Svetske banke preko 8 miliona maraka za navodnjavanje cijelog skelanskog područja. Osim projekata u poljoprivredi, u fokusu su i infrastrukturni projekti. U toku je asfaltiranje tri putna pravca vrijednosti 450.000 maraka, a ranije je završena glavna saobraćajnica. Samo da nisu rupe. Neće biti problema kad bude se zimu svude putovalo. Preko 10 km je do sada urađeno asfaltnog puta u seoskim područjima, ne računajući jezgo grada, odnosno kompletnu saobraćajnicu kroz grad, tako da mi ćemo nastaviti kako smo i počeli, jer svake godine po nekoliko kilometara mi asfaltiramo i imamo još dva radilišta na koja će vrlo brzo da krene asfaltiranje. Osim što će povezati nekoliko udaljenih sela, novi putni pravci će omogućiti lakšu komunikaciju i ka Nacionalnom parku Drina, koji će uz pokretanje Banje Guber biti nosilac turističkog razvoja ovog mjesta.